Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Bojan Živković, ovo su vesti televizije Jasenica za 17. avgust. Kako je saopšteno iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod, i danas u Palanci na snazi dnevna i noćna isključenja vode. Dnevne restrikcije primenjuju se u standardnom terminu od 10 do 14 časova, dok početak noćnih isključenja zavisi od potrošnje i trenutnih količina vode u rezervoarima. Također, sporadično dolazi do pucanja cevi na vodovodnoj mreži u gradu. Ekipe javnog komunalnog preduzeća Vodovod rade na njihovom saniranju, pa dok traju radovi u tim delovima grada, moguće je neuredno vodosnabdevanje. Također, u ulici Vuka Karadžića u toku su radovi na sanaciji trotoara, kolovoza i vodovodne mreže, pa također je moguće da potrošači u ovom delu grada povremeno budu bez vode. Štrajk radnika Gošine fabrike šinskih vozila je nastavljen. Radnici šinskih vozila juče su organizovali dvočasovni protest ispred sedišta iz zgrade Skupštine opštine Smederevska Palanka, a danas su to isto učinili u terminu od 9 do 11 časova ispred Centra za socijalni rad. Za 22. avgust najavljen je protest ispred sedišta Vlade Srbije u Beogradu. Dragan Jovanović, predsednik opštine Topola, je gostujući na televiziji Jasenica potvrdio da je šteta od nevremena i grada na delu teritorije te lokalne samouprave oko 3,5 miliona evra. On je rekao da očekuje pomoć nadležnog ministarstva poljoprivrede i drugih organa. Za sutra je najavio ukidanje vanredne situacije na delu teritorije opštine Topola, a preduzete su konkretne mere da se obeštete pre svega voćarski proizvođači i poljoprivrednici koji su pretrpeli ogromnu štetu. Članovi kulturno-umetničkog društva Goša iz Smederevske Palanke otputovali su u Bugarsku, gde će učestvovati do 23. avgusta na tradicionalnom međunarodnom festivalu folklora. Oni će boraviti u gradu Carevu na obali mora i nastupit će sa dva ansambla, izvođačkom grupom i pripremnom. Otputovala je i pevačka grupa zajedno sa Narodnim orkestrom. Festival nije takmičarskog karaktera, a kako su istakli u KUD-u Goša, očekuju da na dostojan način reprezentuju i Smederevsku Palanku i čitavu Srbiju. Ukupno 53 člana ovog palanačkog KUD-a bit će učesnici Međunarodnog festivala u Bugarskoj. Gost televizije Jasenica bila je Ivana Katanić, kapiten srebrne košarkaške reprezentacije Srbije, koja je na juniorskom šampionatu Evrope osvojila srebrnu medalju. Ivana Katanić se zahvalila na podršci Palančanima koji su sve vreme bili uz nju. Ona nastavlja karijeru u Crvenoj zvezdi i izabrana je u idealnu petorku evropskog prvenstva. Kako kaže, uspeh su potajno očekivale, ne i medalju, i za njih će ovo biti veliki stimulans za nastavak karijera. Danas sunčano i toplo u Smederevskoj Palanci i većem delu Srbije. Maksimalna dnevna temperatura do 32 stepena. Moguće je u kasnim večernjim satima i u toku noći lokalno pljuskovi sa grmljavinom i kiša. I sutra toplo sa temperaturama do 34 stepena, u subotu do 36 stepeni, a onda nas u nedelju očekuje promjena vremena sa padavinama i osjetnim padom temperature. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jasenica za 17. avgust. Hvala vam na pažnji i poverenju.